Na dan predsjedničkih izbora u Srbiji ekipa Radio Televizije Brus obišla je biračko mesto broj 13, mesna zajednica Kobilje, u zgradi preduzeća za puteve. Predsjednika izborne komisije pitamo kako protiču izbori i da li je sve regularno. Za sad je sve regularno, izbori su počeli na vreme, u 7 sati. Izborna komisija je obavila sve radnje potrebne. Koliko je birača upisano na biračkom mestu broj 13? Na biračkom mestu broj 13 u Kobilju ukupno je upisano 384 birača. I prema nekim vašim procenama do 14 sati izlaznost je? Do 14 sati izlaznost je oko 25% otprilike. Na većini biračkih mesta rekli su nam da veću izlaznost očekuju u popodnevnim satima. Jeste, sada je sezona poljskih radova i oko 5-6 sati najverovatnije da će da bude izlaznost nešto veća.